Jedno od predloženih rješenja koje su se mogle čuti iz vlade Srbije povodom štrajka zaposlenih u državnoj i lokalnoj upravi jeste smanjenje broja zaposlenih uz otpremninu, što bi povećalo masu za plata onih koji ostaju. To, međutim, nije prihvatljivo rješenje za opštine koje su poput Paraćinske svele broj zaposlenih na potrebnu meru, rekla je za Vesti načelnica opštinske uprave Danijela Radonjić. Od 2001. godine do sada broj zaposlenih u ovoj lokalnoj upravi smanjen je za 39, a generalno smanjenje na nivou korisnika budžeta je daleko veće. Ono što najviše smeta jeste maćehinski odnos vlade Srbije prema opštinskim upravama. Naime, zaposleni u lokalnim upravama primaju plate na osnovu zakona o platama u državnim organima i javnim službama, koji se ne odnosi na njih, a od 1. januara ove godine prestaje da važi i za one na koje se odnosio, državne službenike i nameštenike, jer za njih važi novi zakon o platama. Zaposleni u državnoj upravi sada traži izmenu tog zakona, a zaposleni u opštinskim upravama donošenje posebnog zakona o platama, jer im sada i koeficijent i osnovicu za platu određuje vlada Srbije, i to na najnižem nivou, te se plate opštinskih činovnika kreću od 12 do 21.000 dinara. Vlada je uredbom propisala da najviši koeficijent u opštinskoj upravi može da bude do 11,30, koliko ima samostalni stručni saradnik u republičkoj upravi. Vlada određuje osnovicu za plate zaposlenih u opštinskoj administraciji. Ona od septembra iznosi neto 2015 dinara. Ako zahtjevi zaposlenih u opštinskoj administraciji ne budu prihvaćeni, jaz između njihovih plata i plata u pravosuđu, obrazovanju i ostalim budžetskim korisnicima bit će sve veći, a to znači da će opštinske uprave još teže nego sada dolaziti do stručnih ljudi, posebno mladih, koji su neophodni za dalju modernizaciju lokalne uprave i povećanje njene efikasnosti, ističu u Paraćinskoj lokalnoj upravi. Zato se dvočasovna obustava rada od 10 do 12 sati nastavlja, a predsjednik Republičkog sindikata uprave Njegoš Potežica rekao je za Vesti da se i pregovori nastavljaju i da će sindikat do 10. decembra pokušavati da postigne dogovor sa vladom Srbije. Ukoliko ne uspe, sledi generalni štrajk.